Da bi se izašlo iz krize, potrebno je da se ne odustaje od borbe, poručio je bivši američki predsjednik I osnivač Clinton globalne inicijative Bill Clinton na zatvaranju osmog godišnjeg sastanka inicijative koji je završen u Njujorku. As long as you refuse to be a victim, Dok god odbijate da budete žrtva I tražite način da unaprijedite sebe I ohrabrite druge, bez obzira na teškoće, sve će biti dobro na kraju. Članovima inicijative, među kojima je I vlasnik Atlas grupe Duško Knežević, obratio se I aktuelni američki predsjednik Barack Obama, koji je pozvao na žestoku borbu protiv modernog ropstva. Obama navodi da u svijetu ima više od 20 miliona ljudi koji su protiv svoje volje uvučeni u prostituciju. Trafficking moramo da nazovemo pravim imenom, modernim ropstvom. Tu riječ ropstvo rijetko pominjem jer me asocira na najbolniji period naše istorije, ali ne smijemo poreći ružnu stvarnost. Tokom trodnevnog sastanka članovi inicijative su raspravljali o tome kako unaprijediti akcije koje već sprovode širom svijeta. U fokusu su bile teme koje se odnose na poboljšanje života pojedinaca, životne sredine I generalno na razvoj ekonomije I dobrog upravljanja. To su obnovljivi izvori energije, to su obrazovanje sa novim informacionim tehnologijama I komunikacionim tehnologijama I njihova primjena u ekonomiji. I kao treće, istaknuto je posebno privatno I javno partnerstvo gdje će se ekonomije I trenutna ekonomska kriza najbrže razvijati kroz taj model zajedničke I financijske saradnje. Od osnivanja 2005. Godine članovi inicijative sproveli su više od 2100 akcija koje su već poboljšale živote 400 miliona ljudi širom svijeta. Inicijativa okuplja više od 150 šefova država, 20 laureata Nobelove nagrade, na stotine vodećih izvršnih direktora, osnivača fondacija, nevladinih organizacija, filantrope I predstavnike medija. Koncept koji je u osnovi inicijative promovisan je I u Crnoj Gori prošle godine u maju, kada je na poziv Kneževića Clinton posjetio Crnu Goru, gdje je učestvovao na inauguralnoj konferenciji Balkanska inicijativa za jačanje društva Jugoistočne Europe u organizaciji Vlade Crne Gore I Atlas Fondacije.